Večera sa vama, Devleta Brkić. Dobro večer u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo vijesti dana. U 2024. Skupština Tuzlanskog kantona održala 8 sjednica, što će biti u fokusu do kraja godine. Ono što je najvažnije da ova godina je godina rekordnog budžeta Tuzlanskog kantona. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice provodi brojne projekte protiv aerozagađenja. Šta kažu korisnici? Evo, radili smo, gledali smo ministarstvo za ovu, kaže, šalje odmah račune, platimo. Eto, efikasni, brzi, dobri. Hvala im i svi građana. Srbija je usvajanjem deklaracije o Svesrpskom saboru dala dovoljno materijala Vijeću za implementaciju mira da riješi taj problem, poručio profesor Jahja Muhasilović na redovnoj sesiji Kruga 99. Mislim da je krajnije vrijeme da se destruktivna politika Milorada Dodika zaustavi. Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona objavila detalje sinoćne potjere i hapšenja u Tuzli. UKC Tuzla potvrdio liderski položaj u Bosni i Hercegovini iz oblasti endovaskularne neurohirurgije. Nakon vrlo uspješne jesenje, radiotelevizija Tuzlanskog kantona od ponedjeljka 10. juna počinje sa ljetnom programskom šemom, planirani novi formati emisija. Sutra u Bosni i Hercegovini promjenljivo oblačno vrijeme sa prolaznom slabom kišom ili lokalnim pljuskom, praćenim grmljavinom. Rezimirali se dosadašnji rad Skupštine Tuzlanskog kantona, dolazi se do impozantnog broja razmatranih i usvojenih tačaka dnevnog reda. Predsjednik Žarko Vujović osvrnuo se na ovu godinu kao na onu sa rekordnim kantonalnim budžetom u kojoj nas očekuju veliki projekti poput početka izgradnje kampusa Univerziteta u Tuzli i rekonstrukcije zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Tu su i projekti policijska stanica u Živinicama i sud u Lukavcu, za što su odluke donesene i obezbijeđena potrebna sredstva. Rezimirali se rad Skupštine Tuzlanskog kantona u prvom dijelu ove godine, dolazi se do podatka da je u kantonalnoj skupštini održano 8 sjednica, od toga 4 redovne, 3 vanredne, odnosno hitne, i jedna svečana, ističe predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović. Nekih 60 tačaka dnevnog reda, 12 zakona, 12 odluka, jedan plan. Ono što je najvažnije da ova godina je godina rekordnog budžeta Tuzlanskog kantona i izostale su, što kaže, sa srećom one prirodne nepogodne koje su bile, ako sjećate, prošle i pretprošle godine, negdje april, mjesec i maj, su bile katastrofalne poplave u Teučaku, Sapni, Čeliću. Ove godine smo toga. Prema riječima predsjednika kantonalne skupštine, u ovoj godini očekuje nas početak izgradnje kampusa Univerziteta u Tuzli, rekonstrukcije zgrade vlade Tuzlanskog kantona, a tu su i policijska stanica u Živinicama i sud u Lukavcu, za što su odluke donesene i obezbijeđena sredstva. Zacrtani ciljevi ostaju, navodi Vujović. Vidjet ćemo od punjenja budžeta kako Tuzlanskog kantona, tako i od budžeta na nivou države i federacije. Hoćemo li imati novi rebalans budžeta, moramo reći da je ovo izborna godina i da u svakoj izbornoj godini negdje poslije godišnjih odmora je izborna kampanja, pa nekako skupštinska aktivnost budu usmjerene prema, odnosno svih građana Tuzlanskog kantona budu prema lokalnim izborima. Ono što nas očekuje, moram reći da je zakon koji treba da donesemo, to je zakon o oružju i municiji, zakon o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima. Zakon koji je jednoglasno usvojen da se donese, to je zakon o novi zakon o platama izabranih dužnosnika, nosilaca izvršnih funkcija, savjetnika u organima zakonodavne izvršne vlasti, zakon o visokom obrazovanju. Do kraja ove godine potrebno je usvojiti prostorni plan Tuzlanskog kantona 2025-45, novi kantonalni budžet i zakon o njegovom izvršenju, istakao je predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Projekti protiv aerozagađenja, projekti energetske efikasnosti i brige o zaštićenom pejzažu Konjuh dio su aktivnosti Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona, koje daju vidljive rezultate. Paralelno sa ovim aktivnostima radi se i na legalizaciji objekata kao uslovu za prijavu na javni poziv za smanjenje aerozagađenja.
Provjerili smo i koliko su potpisnici ugovora po ovom javnom pozivu zadovoljni procedurom i samim mjerama. Ugovori sa fizičkim licima po javnom pozivu Resornog ministarstva za smanjenje aerozagađenja na području Tuzlanskog kantona su potpisani. Radi se o 106 korisnika i iznosu od 636.000 maraka. Ministarstvo raspisuje svake godine već nekih 12 godina za redom i svake godine primjećujemo da zaista je sve veći odaziv građana na naš javni poziv i time pokazuje jednu izuzetnu spremnost građana da budu korisnici ovih sredstava, ali i da budu implementatori smanjenja aerozagađenja kao jedni svjesni i ekološki prihvatljivi građani našeg Tuzlanskog kantona. Asmir Zulić je ovo pravo ostvario prije nekoliko godina. Prvo zbog našeg zdravlja samo, zbog toga da budemo čisti zrak i bit će nam sigurno malo i jednostavnije i šta ja znam, bit će lakše za održavanje u kući. Svi mislimo na to, nažalost. Ja sam puno putin, vozač sam kamiona, pa sam obišao gotovo čitavu Europu. Mi samo da malo više povedemo računa, bilo bi nam puno ljepše. Ili druge države kao Austrija, Švicarska, ništa nisu ljepše nego mi. Samo što nemaju smeća da bacaju na ulici kao što mi bacamo. Asmir, kao i Dragan Iljkić iz Lukavca, zadovoljni su fer i brzom procedurom prelaska na korištenje nefosilnih goriva preko resornog ministarstva. Nakon možda 20 dana dobio sam, saznao sam da sam prošao. Posle toga potpisao ugovor, evo radili smo, predali smo. Ministarstvo zovu, kaže šalje odmah račune da platimo. To je to. Efikasni, brzi, dobri. Hvala im je svih građana. Samo legalizovani objekti mogu ostvariti pravo, pa ministarstvo paralelno radi i na tome, navodi resorna ministrica Ana Lajšić, te naglašava i projekt energetske efikasnosti. Ministarstvo javni poziv za fizička lica je završilo. Javni poziv za javna preduzeća je također završen. Objavljena je preliminarna lista. U nastavku slijede aktivnosti za objavu javnog poziva za nevladine organizacije, zatim javnog poziva za privatna preduzeća, kao i usvajanje akcionog plana energetske efikasnosti koje je ministarstvo svake godine donese do vlade Tuzlanskog kantona koje vlada usvoji, a ministarstvo implementira, gdje je planirano oko 1.200.000 konvertibilnih maraka za objekte prvenstveno koje su u nadležnosti Tuzlanskog kantona. Direktna nadležnost ministarstva i za tu svrhu osnovane javne ustanove briga je o zaštićenom pejzažu Konjuh. Mi smo u proteklom periodu imali dosta aktivnosti gdje smo zajedno sa nevladinim organizacijama uspjeli da dođemo do faze pripreme za implementaciju postavljanja infopulta i video nadzora od strane Kladnja na zaštićenom pejzažu, kao i aktivnosti oko postavljanja rampe. Također, nadležnosti ministarstva se ogledaju u pogledu opremanja kadrovski javne ustanove, ali i pomaganju za projekte infrastrukture. Zaštićeni pejzaž Konjuh prostire se na 8.000 hektara površine, a prema navodima resorne ministrice, u okviru njega je planirano i uređenje teniskih terena u skorijoj budućnosti. U Gradačcu je danas obilježena godišnjica formiranja 107. Viteške motorizovane brigade. 9. juni 1992. godine je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Gradačca i odbrane Bosne i Hercegovine. Herojstvo branilaca i njihova posvećenost ideji slobodne i jedinstvene Bosne i Hercegovine obavezuje današnje generacije da tu historijsku ulogu nikada ne zaborave. 9. juna 1992. godine formirana je 107. brigada, čiji su pripadnici početkom ratnih dejstava držali preko 70 km linije odbrane Gradačca. Borci 107. brigade su zajedno sa jedinicama drugog korpusa i jedinicama Bosanske Posavine sačuvali kapiju Bosne, zaustavili neprijateljski oklopni voz i u dvije briljantno izvedene akcije oslobodili privremeno zaposjednute teritorije zapadnog i istočnog gradačačkog ratišta. Kroz brigadu je prošlo preko 10.000 boraca. Ono što je značajno istaći za brigadu, da je brigada bila gotovo na svim ratištima Bosne i Hercegovine. Posebno 7. bataljon i njeni pripadnici su bili kako u Krajini, tako na Sarajevskom ratištu, Olovskom ratištu i tako dalje. I ne samo oni, nego svi pripadnici 107. Viteške motorizovane brigade.
Brigada je dala veliki broj boraca. Kao što sam rekao, svaki deseti je poginuo. Zatim veliki broj zlatnih ljiljana, čime smo posebno ponosni. Nismo dozvolili neprijatelju da uđe kako u Gradačac, tako i da uzme kapiju Bosne i Hercegovine. Najvažnije od svih ovih stvari jeste što je 107. Viteška motorizovana brigada borila se za Bosnu i Hercegovinu, za opstanak na ovim prostorima, jer Bosna i Hercegovina nije država koja je nastala jučer. 15. aprila 1993. godine Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine proglasilo je 107. Gradačačku brigadu prvom viteškom. O herojstvu branilaca govori podatak da je najveće armijsko priznanje Zlatni Ljiljan dobilo 40 boraca 107. Viteške, od kojih 7 posthumno. Sve to obaveza je današnjim generacijama da sa pijetetom njeguju uspomenu na ulogu branilaca, rečeno između ostalog na svečanoj akademiji koju je organizovala Jedinstvena organizacija boraca Unija veterana Gradačac. Građani i zvanične delegacije, članovi boračkih organizacija iz Gradačca i susjednih gradova položili su cvijeće i odali počast na centralnom spomen obilježju, vojnom šehidskom mezarju Mahmut Mahali, spomen obilježju Križ u Donjim Ledenicama i grobu Ivana Mijačevića, ratnog komadanta 107. Viteške brigade. Profesor Internacionalnog univerziteta u Sarajevu Jahja Muhasilović kazao je da je Srbija usvajanjem deklaracije na Svesrpskom saboru dala dovoljno materijala Vijeću za implementaciju mira da riješi taj problem. On je to rekao danas na redovnoj sesiji Kruga 99 o temi odgovor na Svesrpski sabor, te dodao da taj sabor možda nije imao veliku podršku, ali da se ne smije zanemarivati. Muhasilović je govorio i o članu potpisane deklaracije u kojoj se navodi da je potrebno zaustaviti politike asimilacije Srba u susjednim državama, što jako podsjeća na stavove Srpske akademije nauka i umjetnosti prije agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Ovaj sabor je definitivno pitanje koje treba da tretira prvenstveno Vijeće za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini i kroz svoj izvršni organ koji se zove Ured visokog predstavnika, koji je zadužen da civilni dio Dejtonskog sporazuma sprovodi u Bosni i Hercegovini. Tako da Srbija je ovim činom i činjenicom da je entitet RS odlučio da svoj entitetski dan veže za dan državnosti Republike Srbije, susjedne države, koja po Dejtonu nema pravo da se miješa u unutrašnje prilike Bosne i Hercegovine, su definitivno dali dovoljno materijala međunarodnoj zajednici, odnosno Vijeću za implementaciju mira, da tretira ovo pitanje. Mislim da je krajnije vrijeme da se destruktivna politika Milorada Dodika zaustavi. Pored obraćanja PIK-u, mislim da bi bilo nužno i potrebno da se odgovarajući organi vlasti u Bosni i Hercegovini obrate sa adekvatnom argumentacijom Međunarodnom sudu pravde i da postave Dejtonski mirovni sporazum u žižu u kontekstu postavljanja svih dokaza o tome da se dio Dejtonskog sporazuma koristi za urušavanje države Bosne i Hercegovine, napad njen teritorijalni integritet, suverenitet i političku nezavisnost. Kašnjenje plata i loši uvjeti rada samo su neki od pokazatelja stanja u rudnicima u Bosni i Hercegovini proteklih nekoliko godina, zbog čega su rudari nerijetko obustavljali proizvodnju i protestovali. Od nadležnih, kako ističu, traže da prepoznaju prioritete u ovoj oblasti, kao što su modernizacija i opremanje rudnika, kako bi se stvorili uvjeti za humanizaciju rada i bolje rezultate. Bosna i Hercegovina ima ukupno 14 rudnika uglja. Zaposlenima u 7 rudnika u sastavu koncerna na dan rudara 21. decembra obećane su veće plate i još važnije bolji uslovi rada. A o uslovima rada govore sljedeći podaci. Smrtnog ishoda 2 godine u bosansko-hercegovačkim rudnicima nije bilo, no nesreće su i dalje vrlo česte. Najsmrtonosnija nesreća upravo se dogodila u Mramoru, a život je uslijed još nerazriješene eksplozije izgubilo 180 bosansko-hercegovačkih rudara. Nesreće u rudnicima Brez Raspotoče, Kakanj također su imali veliki broj smrtnih ishoda. O sigurnosti situacije u rudnicama još se mora razgovarati, kaže inženjer rudarstva Safer Demirović. Što se tiče samih trenutno stanja u rudnicima i rudarske opreme, zaštite na radu, planova nekakvih
Mislim da tu vlada još uvijek konfuzno stanje, bez jasnih odrednica u kom pravcu se želi da ide, koje su potrebe za ugljem, koji su to rudnici koji su pred zatvaranjem, u kojoj fazi, kada će se zatvoriti, šta sa radnicima, gdje će se oni zbrinuti i mnoga, mnoga druga pitanja koja, evo, dugo čekam odgovore. Veliki problem kada govorimo o sigurnosti u rudnicima predstavlja činjenica da rudari u Bosni i Hercegovini rade metodama starim desetljećima. Koliko to može ugroziti sigurnost rudara koji ulaze u jame svakog dana godinama govoreći jedni drugima sretno, koji im znači više od samo simboličnog višestoljetnog pozdrava. Što se tiče same zaštitne opreme, to je sve zakonom propisano. Ja zaista ne znam praktično da li to rudari slijedi, da li imaju, da li se to njima obezbeđuje, to zaista ne mogu da kažem, ali pretpostavljam da je to obezbeđeno i da rudari imaju mogućnost da barem tu ličnu i kolektivnu zaštitu imaju na zadovoljavajućem nivou kako bi se eventualno ove primarne vrste ozljeda ili povreda mogle izbjeći. Sa druge strane, dobar vijest je promjena cijene uglja na koju se čekalo godinama. Trenutna cijena omogućava bolju poziciju što se tiče rudara. Međutim, bez značajnih ulaganja u rudnike nema ni povećanja proizvodnje, a ni humanizacije rada. Osim mehanizacije, što direktno utiče na proizvodnju, ovdje je jako bitan dio sigurnosti na radu, odnosno sigurnosti pri otkopavanju. Ni taj segment nije na onom nivou u svim rudnicima na kojim treba da bude. Znači, imamo i tu rudnika gdje se to vrši s opremom koja je baš ne prati savremene trendove, oni koji jesu u rudarstvu i koji omogućavaju nekakav dalji i bolji razvitak rudnika. Plan ulaganja koji je izostajao u prethodnom periodu, nažalost, je na neki način onemogućio da se pristupi nekoj humanizaciji rada kada govorimo o rudnicima. Naravno da ćemo mi u narednom periodu pokušati zajedno sa menadžmentu rudnika u Krijeki humanizirati maksimalno koliko je to moguće u ovom trenutku rada. Što se tiče Elektroprivrede, mi svakako ostajemo privrženi da rudnicima pomažemo u narednom periodu. U posljednjih 30 godina urađene su različite studije prestrukturiranja rudnika uglja na području Bosne i Hercegovine. Nešto od toga je primijenjeno, navodi profesor Tihomir Knežiček. Je moje mišljenje da rudarstvo uglja na području Federacije Bosne i Hercegovine pa i ostatka Bosne i Hercegovine je došlo u jednu situaciju nekog brzinskog odlučivanja u smislu sudbine rudnika. Pored svega, postavlja se i pitanje da li je budućnost rudnika upitna, je li izvjestan proces eventualnog zatvaranja. Mislim da, to je opet, ja kažem, moje mišljenje, da će taj proces, ja ne bih rekao zatvaranja rudnika, to je opet možda moje neko subjektivno mišljenje, jer smatram da energetska kriza koja se pojavljuje s vremenom na vrijeme ne može bez uglja, to se ipak pokazalo. Podsjećamo, aktuelan je prijedlog zakona o rudarstvu Federacije Bosne i Hercegovine. Uskoro će biti upućen u parlamentarnu proceduru. Prijedlogom novog zakona o rudarstvu, između ostalog, uređuje se pravni status rudnog blaga, odnosno mineralnih sirovina, zatim način i uslovi upravljanja mineralnim sirovinama, izvođenje rudarskih radova, mjere zaštite na radu i sigurnost zdravlja radnika na radu. Iz Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona oglasili su se saopćenjem nakon jučerašnjeg hapšenja u Tuzli. Policijska stanica Zapad je sinoć oko 19 sati i 45 minuta zaprimila više prijava građana iz naselja Miladije, u kojima se ukazivalo da je jedno lice iz istog naselja na različite načine, pa čak i upravljajući vozilom, uznemirilo građane. Policijski službenici su, poduzimajući određene mjere i radnje, identifikovali lice koje se dovodi u vezu s ovim događajem, a radi se o 42-godišnjem ES iz Tuzle. Oko 22 sata i 45 minuta ES je pronađen i stavljen pod kontrolu, nakon čega mu je oduzeta sloboda zbog krivičnog djela nasilničko ponašanje, navode iz Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Sve potrebne mjere i radnje poduzimaju se po uputama dežurnog tužioca kantonalnog tužilaštva. Klinika za neurohirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla obilježila je izvođenje 1000. endovaskularno
tretirane intrakranijalne aneurizme. Riječ je o minimalno invazivnoj proceduri liječenja aneurizme na mozgu. Na ovaj način UKC Tuzla potvrdio liderski položaj u Bosni i Hercegovini iz ove oblasti, jer ne samo da je jedina ustanova u našoj zemlji u kojoj se procedure endovaskularne neurohirurgije izvode u kontinuitetu više od desetljeća, nego i ustanova u kojoj je izveden najveći broj pomenutih procedura. U posljednje dvije godine klinika za neurohirurgiju UKC-a Tuzla povećala je broj operacija za skoro 30%. Prošle godine je odrađeno 1200 operacija, što ovu kliniku stavlja na lidersku poziciju u Bosni i Hercegovini. Ono što je specifičnost ove klinike je da se u kontinuitetu i bez angažmana stranih stručnjaka već duže od decenije izvode endovaskularne procedure na krvnim sudovima na mozgu. To su minimalni invazivni načini liječenja najtežih oboljenja na krvnim sudovima mozga bez otvaranja lobanje. Pacijent nakon jedne ovakve operacije biva otpušten unutar 2 do 3 dana iz bolnice bez rezova na lobanji, samo sa jednim malim punkcijskim mjestom, obično u preponi ili eventualno na desnoj ruci. Treća, zapravo najvažnija prednost je što su velike studije dokazale, naše iskustvo i rezultati i u regiji i u Europi i u svijetu su pokazali da postoji klinička prednost, da bolji ishod za pacijente postoji ukoliko apliciramo ovu metodu za jedan veliki broj pacijenata koji liječe promjene na krvnim sudovima na mozgu. Edukacije za ovu vrstu procedura tuzlanski neurohirurzi obavljali su centrima širom Europe. Prema riječima načelnika klinike za neurohirurgiju Mirze Morankića, tuzlanski neurohirurzi za razliku od prakse i u regiji pružaju mogućnost izvođenja minimalno invazivnog endovaskularnog načina liječenja oboljenja krvnih sudova mozga i mikrohirurškog liječenja intrakranijalnih aneurizmi na jednom mjestu, bez nezdrave kompeticije koja često postoji u centrima gdje ove dvije dijametralno različite procedure izvode ljekari različitih specijalnosti. Zapravo nema te vrste kompeticije, nego i otvorene mikrohirurške operacije na mozgu i procedure iz oblasti endovaskularne neurohirurgije izvode neurohirurzi i biramo metodu prema pacijentu, prema morfologiji, izgledu, lokalizaciji pojedine aneurizme, a ne prema onom čime raspolažemo i raspolažemo svim modalitetima. Pri tome smo u prethodnih 10 godina evo uradili 1000 pacijenata sa intrakranijalnim aneurizmama i još mnogo pacijenata sa oboljenjima, suženjem krvnih sudova na vratu, mnoštvo pacijenata sa akutnim ishemijskim moždanim udarima, urođenim anomalijama krvnih sudova. Načelnik Morankić ističe da budućnost endovaskularne neurohirurgije vidi u metodi mehaničke trombektomije. Naime, od 2015. godine standard u razvijenom svijetu je da se pacijenti sa najtežim formama klasičnog moždanog udara liječe ovom metodom. Klinika za neurohirurgiju izvodi i ovu vrstu procedura. Raduje me da u posljednje vrijeme imamo jasno iskazan interes naše klinike za neurologiju da jednu ovakvu metodu uvedemo na protokolaran način, jer smo mi ovu metodu već odavno uveli za pojedine pacijente sa akutnim ishemijskim moždanim udarom i ostalo je da je etabliramo kao nešto što se radi po protokolu za sve pacijente koji imaju indikaciju ili razlog da se napravi ovakva intervencija. U klinici za neurohirurgiju je instaliran i pušten u upotrebu kavitron ultrasonični aspirator uređaj, čija je uloga prema riječima načelnika Mirce Morankića nemjerljiva u neurohirurškoj praksi. Radi se o prvom aparatu ovakvog tipa instaliranom u Bosni i Hercegovini. Njegova uloga je da zapravo emulzificira, fragmentira tkivo i isto vrijeme ga aspirira, pritom omogućavajući da neke tumore koje do sada nismo mogli adekvatno tretirati, tumore na mozgu, sada na jedan sigurniji, lakši i efektivniji način tretiramo. Uređaj će sigurno donijeti benefit za pacijente. Nakon što su u regionu postali prepoznatljivi po endovaskularnom programu liječenja promjena na krvnim sudovima mozga, zajedno sa nedavno instaliranim najsavremenijim operativnim mikroskopom, kavitron ultrasonični aspirator omogućuje klinici za neurohirurgiju UKC-a Tuzla da utvrdi svoju lidersku poziciju i u drugim oblastima bosansko-hercegovačke neurohirurgije. Nakon ocjeni naših gledatelja vrlo uspješne jesenje, radiotelevizija Tuzlanskog kantona od ponedjeljka 10. juna počinje sa ljetnom programskom šemom, u kojoj ćemo svoje programske formate učiniti prepoznatljivijim i još bolji. Ono što je konstanta u svakoj programskoj šemi su Dnevnik 1 i Dnevnik 2. Veliki projekti su pred nama, što nam daje dodatnu obavezu, ali i motivaciju da budemo još bolji. Ljetna programska šema radiotelevizije Tuzlanskog kantona zvanično počinje 9. juna i trajeće do 2. septembra. I u ovoj šemi imamo isti zadatak, a to je ostati najbliži vama, poštovani gledatelji,
ponudit ćemo mnogo sadržaja, ništa manje zanimljivih i vrijednih nego što ste do sada gledali u našoj zimskoj sezoni. Pored toga imat ćemo i reprizna izdanja svima vama dobro poznatih emisija Bosnoljublje intervju. Donosimo i nova izdanja potpuno novog dokumentarnog izdanja emisije Uspomenar iz starih čaršija. Premijerno ovu emisiju gledat ćete u nedjeljnom večernjem terminu. Naše vrijedne ekipe cijelo ljeto za vas će pripremati Agrokanal, Brže više bolje i Malu televiziju. Svakim radnim danom od 16:30 do 18:30 sa vama se družimo u dobro poznatom ljetnom magazinu. Baza će nam biti novi ljetni studio u prostorijama Radio televizije Tuzlanskog kantona, kojeg smo pripremili upravo zbog vas. Naše ekipe video vezom uživo bit će diljem Bosne i Hercegovine. Ljubitelji telenovela nemaju razloga za brigu niti u ovoj programskoj šemi. Nastavljamo gledati Krvavo cvijeće i Ženski raj. Uz sve ovo donosimo i obilje dokumentarnih emisija strane produkcije. Informativni program premijerno donosi i emisiju Aktuelno svakog utorka. Ostajemo odani našim centralnim informativnim emisijama Dnevnik 1 od 16:00 i Dnevnik 2 od 19:00. Specijalno programsko izdanje spremamo za Kurban Bajram i obilježavanje 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Iako smo zvanično okončali sezonu jutarnjeg programa, ipak u jutarnjim satima tokom ljeta smo sa vama. U jutarnjim satima pratit ćete različite i zanimljive rubrike, razgovore, imat ćete vrijedne informacije, a sve to naravno uz dobro odabranu muziku. I dalje ćemo zajedno vedri i nasmijani u novi dan. Sve ovo radimo sa misijom, nagraditi vaše povjerenje i odužiti vam se za sve godine u kojima smo zajedno rasli. I tek ćemo. U Sarajevu je danas održan dugo iščekivani događaj Red Bull Show Run, a najveću pažnju posjetioca privukao je bolid Formule 1, kojim je upravljao slavni britanski vozač David Coulthard, javlja Anadolia. Desetine hiljada ljudi iz Bosne i Hercegovine i inostranstva posmatrali su na ulicama naše prijestolnice istinski spektakl koji imaju priliku ugostiti samo rijetki gradovi svijeta. Gledatelji su imali priliku da besplatno prate izvedbe bolida Formule 1 i druga dešavanja uz samu ogradu, kao i s postavljenih i potpuno rasprodanih tribina. Centar zbivanja je bila dionica između Marin dvora i tehničke škole, odnosno Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, kojim je šampionski bolid RB8 vozio slavni britanski vozač Coulthard, koji je oslobodio snagu i zvuk V8 motora prilikom prolaska pored desetina hiljada gledatelja. Bio je ovo uvod u sportski blok koji slijedi, a kojeg je pripremio kolega Dino Dropić. Toliko u Dnevniku, hvala vam za pažnju i ugodno večer uz naš program.